Zbog postojanja osnova sumnje da je uz pretnju pištoljem od radnika banke oduzeo za sada neutvrđen iznos novca i udaljio se u nepoznatom pravcu, policija je uhapsila AP 90-godište. Brzom reakcijom policija je juče u Staroj Pazovi identifikovala počinioca i presrela vozilo kojim je upravljao osumnjičeni. Kod njega su pronađeni pištolj i novac koji je otuđio iz banke. Daljim radom AP je doveden u vezu i sa izvršenjem krivičnog dela razbojništvo i u banci Intesa u Rumi, za koje postoje osnovi sumnje da je izvršio 8. aprila ove godine, kada je na isti način otuđio novac u iznosu od oko 1.300.000 dinara. Osumnjičeni će uz krivičnu prijavu biti priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Rumi.